Ima. Da. Osnovna škola Petar Kočić u Novoj Topoli jedna je od 7 osnovnih škola na području Gradiške opštine. Po broju učenika, zaposlenih radnika i školskom području koje obuhvata, jedna je od najvećih škola u Republici Srpskoj. Današnja osnovna škola nastavlja tradiciju prve škole koja je osnovana 1888. godine u doba kada su ovi krajevi bili pod vlašću Austro-Ugarske monarhije. Tada su đaci učili tri pisma – goticu, ćirilicu i latinicu. Danas ovu školu pohađa preko 1000 učenika. Učenici škole postižu zapažene rezultate na takmičenjima višeg ranga. Škola je prepoznatljiva po dobrom uspehu učenika i na takmičenjima. Ovo je koji predmet? Tehničko obrazovanje. Imamo jednog đaka koji je baš ovako izuzetan. Najviše volim konstruisanje raznih mašina i otkrivanje kako neke stvari radi. Koji je težak predmet? Pa, hemija. Ovo je učionica hemije. Kažu učenici da je ovo najteži predmet. Pa nije najteži, u principu je veoma lijep, ali ima osnovu matematiku, pa im to predstavlja problem. Stroga nastavnica. Jel smijem ja reći? Nije. Ide mi dobro od ruke i matematika, pa onda ide i hemija, pošto je povezano dosta. Toliko. I zašto najviše voliš muzičku? Pa, sviramo, pjevamo, svašta. Pa, djeca su dosta zainteresovana za muzičku, vole da pjevaju, da sviraju, da pišu note, tako, svašta ne radi. Jel voliš ti muzičko? Volim. Koliko voliš? Volim. Šta imaš iz muzičku? Imam tri. Nisu samo takmičenja to što stvara imidž školi. Imidž školi je prepoznatljiv po tome što naši učenici kad idu dalje na školovanje, dakle, postižu jednako dobre rezultate kao i u ovoj školi, čak možda i bolje. A šta bi volio da postaneš kad porasteš? Ništa. What's your favorite subject? Speaking. Matika. Why? Just the like. Etala si čici bici gore dole po ulici. Omiljeni profesor ko je? Nastavnica. Ko je nastavnica? Marta Rač. Zašto ti ona omiljeni profesor? Zašto ne samo ona uči. Samo ona i niko drugi. Šta želiš da budeš kad porasteš? Pjevačica. Vedo, Brundo, nema zna i čudo. To si ti nacrto ili ti neko nacrto? Ja. Da, na čas. Kako možeš da dokažeš da si to ti nacrto? Ja drug. Jes. Ove godine na prijemnom ispitu na medicinskom fakultetu naša učenica je bila prva na rang listi. Najbolji pokazatelj kvaliteta rada i postojanja Topolske škole je velik broj bivših učenika koji su danas veoma uspješni poslovni ljudi, umjetnici, stručnjaci raznih profila. Kad bi to još ovako malo materijalno bilo više popraćeno, kad bi neki varijabilni bio dio sredstava za uspjeh, onda bi to bilo super, onda bi imali motiva za još bolje rezultate. Na kraju dodajemo da su učenici osnovne škole Petar Kočić državni prvaci u odbojci, iako nemaju adekvatne uslove za trening.